Komunalno javno preduzeće Zlatibor iz Čajetine ovih dana ima pune ruke posla. Pored sakupljanja transporta komunalnog otpada i košenja zelenih javnih površina, ovo preduzeće rekonstruiše i makadamske puteve u seoskim mesnim zajednicama. Služba letnjeg održavanja puteva komunalnog javnog preduzeća Zlatibor ovih dana angažovana je na obeležavanju horizontalne saobraćajne signalizacije i mašinskom košenju putnog pojasa. Okončani su i radovi na sadnji oko 23.000 sadnica sezonskog cveća i oko 1.000 sadnica ruža, tako da su sve javne površine u Čajetini i Zlatiboru na ovaj način ulepšane, a u letnjem periodu sledi njihovo održavanje. Direktor komunalnog javnog preduzeća Zlatibor Srđan Pantović ističe da će aktivnosti ovog preduzeća tokom leta biti intenzivirane. Početkom letnje turističke sezone značajno se uvećavaju količine kako komunalnog, tako i kabastog otpada. Mi smo spremni i kadrovski i tehnički da odgovorimo na te zahteve i nadamo se da će turistička sezona proteći bez problema, baš što se tiče naših poslova. Preduzeće je preko Nacionalne službe za zapošljavanje angažovalo 11 radnika u periodu naredna 4 mjeseca, tako da će nam to u mnogome pomoći da ove neke poslove koje obavljamo i za koje nam je potrebna fizička radna snaga možemo obaviti kvalitetno i na vreme. Na pitanje kako je zadovoljan poslovanjem komunalnog javnog preduzeća Zlatibor, Pantović kaže: ja sam, moram reći, zadovoljan. Treću godinu za redom preduzeće beleži pozitivan finansijski rezultat, što je pre nekoliko dana potvrdila i revizija koja nam je bila u kontroli u preduzeću. Protekle tri godine preduzeće je praktično kompletno obnovilo vozni park, tako da u narednom periodu uopšte i ne planiramo kupovinu novih vozila. Da naglasim da je u toku nabavka kontejnera od 1,1 kubik nabavit ćemo 50 kontejnera i od 5 kubika nabavit ćemo 15 kontejnera. Ti kontejneri će biti postavljeni na područjima seoskih mesnih zajednica. Kao jedan od prioritetnih poslova koja se nalaze u planu rada ovog preduzeća je izmeštanje pretovarne stanice sa lokacije na Zlatiboru, kao i izgradnja objekta za skladištenje soli i rizle za potrebe zimske službe.